Mirjana Halimi majka je djeteta sa posebnim potrebama. Korisnik je Centra za socijalni rad. Međutim, za njenu porodicu bilo kakva pomoć je dobrodošla, naročito u vrijeme praznika. Puno nam znači, puno nam znači. Ima li radosti za predstojeće praznike? Kako ih dočekuje? Pa ima, ima. Sad nam ide i Božić i Nova godina je bila i slave ima. U nizu organizovanih prijema gradska uprava odlučila je da predstavom za najmlađe obraduje djecu sa posebnim potrebama i na taj način im upotpuni praznično vrijeme. Istovremeno u ovom druženju sa gradonačelnikom bilo je prostora i za razgovor o njihovim potrebama kako bi se ovoj kategoriji djece omogućio što bolji društveni život. Ono što je potpuno sigurno, oni su pravi mali borci, pravi mali heroji, oni se bore sa svojim problemima koji su njihovi samo problemi, ali da ne bi bili samo njihovi, da ne bi samo oni se borili s tim i mi želimo da im izađemo u susret da pomognemo koliko možemo. Mi smo potpuno opredeljeni da sve njihove prepreke i sve njihove teškoće smanjimo na način da mi pomognemo koliko možemo. Nije mali broj djece i mladih sa posebnim potrebama. Osim druženja u udruženjima čiji su članovi, potrebna im je inkluzija u društvo, koje će najbolje rezultate pružiti ukoliko i sama lokalna zajednica da svoj doprinos. A jedan od takvih je i današnje organizovano druženje u galeriji Centra za kulturu. Na ovaj način prvi put imamo u saradnju sa gradskom upravom grada Bijeljine i predstavu i dodjelu donatorskih paketića. Možemo reći da to jeste tradicija na neki način, ali ne s prijestvom i ne na ovaj način organizovanja. Zakonskom regulativom određene su mjere pomoći djeci sa posebnim potrebama, međutim, prema mišljenju gradonačelnika, najbolji vid brige o ovoj kategoriji biće realizovan nakon što se otvori dnevni centar za djecu sa smetnjama u razvoju.